Srbina Lazara je iz Zvečana uhapsila je policija samoproglašenog Kosova na administrativnom prelazu Jarinje, dok je s porodicom, prijateljima i sunarodnicima krenuo na sahranu Stefana Nedeljkovića u Vrnjačku Banju, saopšteno je iz Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju. U saopštenju je navedeno da je Lazar je bez razloga izveden iz automobila u kome se nalazio i priveden na prelazu Jarinje, dok je ostala kolona Srba koja je krenula na sahranu Stefana Nedeljkovića nastavila put ka Vrnjačkoj Banji. Kancelarija je obezbijedila advokata koji pokušava da utvrdi sve okolnosti hapšenja. U saopštenju se navodi da trenutak koji je Priština izabrala za privođenje Lazara J. pokazuje direktnu i sračunatu namjeru Aljbina Kurtija i njegovih ekstremista da Srbima zagorčaju život, da ih hapšenjima, lažnim optužnicama, prebijanjima, vrijeđanjima po nacionalnoj osnovi natjeraju da napuste svoja vjekovna ognjišta i sjever Kosova i Metohije etnički očiste od Srba. Za sve to vrijeme međunarodna zajednica ćuti i nemo posmatra iživljavanje i progon Srba nevoljna da urazumi Kurtija i spriječi ga da zapali bure baruta na ovim prostorima, navedeno je u saopštenju. Bojan Mijajlović i Igor Milenković, koji su ubijeni u Banjskoj kod Zvečana, danas će biti sahranjeni u svojim rodnim mjestima u opštini Leposavić, a Stefan Nedeljković iz Zvečana u Vrnjačkoj Banji. U sukobu sa policijom samoproglašenog Kosova u nedjelju 24. septembra u selu Banjska stradali su Stefan Nedeljković, Igor Milenković i Bojan Mijajlović, a poginuo je jedan policajac. Zvaničnici Srbije su saopštili da su Srbi brutalno likvidirani nakon ranjavanja i predaje.